Korona je dovela i do novih problema na Kosovu i Metohiji, ali ne zdravstvenih. Kosovske vlasti zabranile su nastavu u svim školama pod pretnjom zatvora do 2 godine, dok je Kancelarija za Kosovo i Metohiju preporučila školama u srpskim sredinama da nastavu obustave u ponedeljak. Danas je zatvoreno više srpskih škola u manjim sredinama širom Kosmeta, dok su u Gračanici i drugim većim srpskim enklavama pripadnici policije Kosova upozoravali direktore da moraju obustaviti rad zbog mera koje je ranije naložila vlada u Prištini, jer će u suprotnom, kako navode, biti sankcionisani u skladu sa krivičnim zakonom. I dalje ostaje nepoznanica hoće li škole koje na Kosovu i Metohiji funkcionišu u sistemu Republike Srbije raditi i sutra. Direktori ovih škola nisu želeli da daju izjave za medije. Iako u Gračanici još nema registrovanih slučajeva zaraženih koronavirusom, kliničko-bolnički centar u ovom mestu spreman je za eventualnu pojavu infekcije. Mi smo formirali izolacione jedinice koje se nalaze u sklopu kliničko-bolničkog centra Priština, u kojima će biti smešteni svi oni koji su potencijalno zaraženi koronavirusom i u okviru kojih će se sprovoditi dalja dijagnostika u skladu sa preporukama i algoritmima Ministarstva zdravlja Republike Srbije. I ostale ustanove i institucije koje u Gračanici funkcionišu u sistemu Republike Srbije poštuju i sprovode odluke srpske vlade o zabrani održavanja skupova sa više od 100 posetilaca, pa su tako otkazani kulturni događaji, koncerti i predstave. Za Radio Televiziju Vojvodine iz Gračanice Milica Stojanović-Kosti.